Na terenima fudbalskog kluba Radnički završen je trodnevni Novopazovački kup 2020. Turnir je u tri dana ugostio oko 900 dečaka i devojčica iz nekoliko gradova Srbije, Beograda, Zemuna, Požarevca, Bačke Palanke, Inđije, Batajnice, Banovaca, Golubinaca, Nove Pazove. Kad igram fudbal ja se osjećam srećno. Igram veznjaka u vezi u sredini i igram na krilu, ali više volim da igram u vezi. Ti igraš za Bačku? Da. Koliko dugo? 2 mjeseca. I zašto si se odlučila upravo fudbalom da se baviš? Pa zato što i moj brat igra i ja sam gledala kako on igra i ja sam htjela. Počela sam u školi fudbala Žarko sa 5 godina, pa sam prešao posle godinu dana u rad. Ovde u Novoj Pazovi kako ti se sviđa? Super je sve. Sve, tereni, organizacija, sve super. Na novopazovačkim terenima nastupili su i superligaši. Ja sam pomoćni trener ove ekipe 2008. Radim kao glavni trener za 2011. Mlađi isto fudbalskom klubu Rad i verovali ne, ja sam počeo tek u septembru da se bavim ovim. Mi imamo posebnu sekciju ženskog fudbalskog kluba Rad, koja radi zasebno od omladinske škole, odnosno muške selekcije fudbalskog kluba Rad, i one stvarno rade, devojke, odličan posao za sebe. Ja bih naravno ovim povodom pozvao svu decu da se bave sportom. Bojan Draganić i Nebojša Komazec, afirmisani treneri u radu sa decom, inicijatori ove manifestacije, okupili su mlade fudbalere iz više poznatih klubova i fudbalskih školica uzrasta od 2008. do 2013. godišta. Mi planiramo da organizamo i možda čak i 2 turnira, ali ajde da idemo godinu za godinom, pa ćemo vidjeti kako će se to razvijati. Prosto mi želimo da se ovo nastavi, da postane tradicionalni turnir i da naša opština dobije ovakav jedan turnir. Prvi Novopazovački kup 2020 su osim fudbalskog kluba Radnički podržali brojni sponzori kao i opština Stara Pazova.